Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik. Na samom početku centralne informativne emisije pogledajmo vesti dana. Grad Vranje nastavlja sa ulaganjima u školsku infrastrukturu. U planu zamena stolarije u osnovnim školama u Vlasu i Donjem Trebešinju. Dodeljeni sertifikati učesnicima u projektu Omladinska liderska mreža. Epidemiološka situacija nepovoljna, ali ide u povoljnijem pravcu. Na gradskom stadionu održan prvi trening fudbalskog kluba Radnički nakon zimske pauze. U petak u jutarnjim satima slab mraz, tokom dana pretežno sunčano. Jutarnja temperatura 1 stepen, najviša dnevna 12 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Gostujući u emisiji Više o, zamenica gradonačelnika Zorica Jović rekla je da je u planu zamena stolarije u osnovnim školama u Vlasu i Donjem Trebešinju. Ona je govorila i o rekonstrukciji osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, koja je u toku, i planovima za rekonstrukciju osnovne škole Dositej Obradović u Vranju. Lokalna samouprava dosta pažnje posvećuje obnovi školske infrastrukture. U nastojanjima da se obezbede bolji uslovi za đake, ulaže se u škole u seoskim područjima, kako bi svi učenici imali podjednako dobre uslove za školovanje. Zamenica gradonačelnika Zorica Jović, gostujući u emisiji Više o, najavila je nova ulaganja. Osnovna škola u Vlasu i osnovna škola u Donjem Trebešinju će dobiti stolariju novu. Znači, nastavljamo tim tempom da se seoski objekti, s obzirom da dugo se nije ulagalo, mnogo ima obaveze i mnogo posla, ali jednostavno jedan po jedan objekat da se radi, u svakom selu se po nešto odradi. U ovom slučaju, kažem, u ovom trenutku Vlase i Donji Trebešinjićešce u najskorijem vremenskom periodu već je gradonačelnik potpisao saglasnost da se radi stolarije u Donjem Trebešinju i očekujemo da svakog trenutka krenu radovi. U planu je rekonstrukcija osnovne škole Dositej Obradović u Vranju. U okviru projekta modernizacija škola u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Vranju odvijaju se radovi na rekonstrukciji. Ovaj projekat finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali je i grad Vranje izdvojio dodatna sredstva. Iz budžeta grada će se za te potrebe izdvojiti sredstva i nadam se da ćemo tu napraviti jednu celinu i da se nećemo vraćati sledeće godine ponovo na isti objekat i na istu školu, ali je neminovno bilo da se elektroinstalacije u ovoj školi zamene, da ne bismo naišli na, ne daj Bože, neke veće probleme. Velika su sredstva izdvojena, pored Ministarstva prosvete koje izdvaja i iz budžeta grada Vranja. I kada su školski objekti u pitanju, negde nam je želja da se što pre dođe do one završne tačke kada su projekti u pitanju za osnovnu školu Dositej Obradović. Tu smo već svi, onako, čak i sastavljeni su svi ostali projekti negde po strani da se samo što pre uđe u rekonstrukciju. To je želja dece, roditelja, svih nas, ali nekako što više se trudimo, što više gradonačelnik sebe daje u pregovorima sa kancelarijom kada je ova škola u pitanju, uvek ne iđemo na neki problem. Ili je to, ne znam, neko zauzeće, ne može da se dogradi, da se doradi, ne može, mislim, ali eto. Da budemo onako pozitivnog stava i da razmišljamo da će što pre krenuti rekonstrukcija i ove škole. Radi se i na boljim uslovima za boravak mališana u predškolskoj ustanovi Naše dete. U toku je rekonstrukcija vrtića Dečija radost u Vranju. U prostorijama stalne konferencije gradova i opština u Beogradu održana je prva konstitutivna sednica predsjedništva stalne konferencije gradova i opština
kojoj je prisustvovala i zamjenica gradonačelnika Zorica Jović. Na čelu krovne organizacije gradova i opština je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji će u narednom mandatu obavljati funkciju predsjednika stalne konferencije gradova i opština. U nastavku sednice potpisan je godišnji akcioni plan sa ambasadom Francuske, kao i sporazum o saradnji sa Republičkim zavodom za statistiku. Također imenovani su i članovi odbora stalne konferencije gradova i opština. Grad Vranje će u odboru za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport predstavljati zamjenica gradonačelnika Zorica Jović. U odboru za sistemska pitanja će biti načelnik gradske uprave Dušan Aritonović, a u odboru za financije i javnu imovinu gradski većnik Bojan Kostić. Na dnevnom redu sednice predsjedništva stalne konferencije gradova i opština bili su i akcioni plan za implementaciju strateškog plana stalne konferencije gradova i opština za 2022. godinu, informacija o najvažnijim izmenama i dopunama zakona o lokalnim izborima, kao i informacija o javnim pozivima za podršku lokalnim samoupravama u organizaciji stalne konferencije gradova i opština. Republička izborna komisija je na sednici koja je održana 23. februara 2022. godine donela rešenje kojim se proglašava izborna lista Boško Obradović, Srpski pokret Dveri, POKS, Miloš Parandilović, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine raspisane za 3. april 2022. godine. Uz izbornu listu podneto je 10.469 pravno valjanih overenih izjava birača koji podržavaju navedenu izbornu listu. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirane su 284 osobe sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 69 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 39 je iz Vranja, 11 iz Surdulice, po 6 iz Bujanovca i Vladičinog Hana, 4 iz Preševa, 2 iz Trgovišta i 1 iz Bosilegrada. Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje u Vranju, dr. Slađan Stanković, kaže da je epidemiološka situacija i dalje nepovoljna, ali da se sve više popravlja i ide u povoljnijem pravcu. Struka je i dalje karakteriše kao nepovoljnu epidemiološku situaciju upravo zbog značajnog broja, da kažem još uvek značajnog broja hospitalizovanih pacijenata. Ona se sve više popravlja, dakle, može da se kaže narodski da se stabilizuje epidemiološka situacija, da ide u povoljnijem pravcu, a to znači da se posljednjih dana smanjuje broj testiranih, prvo broj novozaraženih, smanjuje se broj hospitalizovanih pacijenata, također se smanjuje i broj osoba koje imaju upale pluća, odnosno srednje teške kliničke slike. Dobro je, recimo, ja ću pomenuti da juče nisu registrovane upale pluća od 41 rengenskog pregleda, što je to da nam daje neki optimizam ovako, što je vrlo značajno u ovom trenutku. Da kažem da se ove nedelje registruje taj opadajući trend, odnosno mnogo bolje no što je to bilo prethodne nedelje i što je bilo krajem januara. Juče su testirane 284 osobe u okrugu, od tog broja 69 su pozitivne na koronavirusnu infekciju, 39 je u Vranju, 11 u Surdulici, po 6 osobe su obolele u Vladičinom Hanu i Bujanovcu, 4 u Preševu, 2 u Trgovištu i 1 u Bosilegradu. Što se tiče neke uzrasne distribucije, imali dece među zaraženima? Pa samo dva deteta predškolskog uzrasta. Samo dva deteta predškolskog uzrasta, što je također dobar podatak. Dr. Stanković je ukazao na važnost poštovanja epidemioloških mera i kućne izolacije. Kada je u pitanju imunizacija, procenat vakcinisanih sa dve doze u Pčinjskom okrugu je 58%.
Što se tiče vakcinacije odraslih, vakcinacija se odvija trećom dozom vakcine, gotovo da je stala što se tiče primo vakcinacije prve i druge doze vakcine protiv COVID-a. Nekako se zaustavilo, recimo, treća doza je u okrugu negde oko 21% ljudi je vakcinisano, što se grada Vranja tiče 26%, ostale opštine su tu negde oko 20% vakcinisanih trećom dozom. Ovo je presek negde krajem januara, možda su se malo izmenili procenti, ali nije bilo nekog značajnog pomaka, dakle nekog većeg broja ljudi da se odazvalo na vakcinaciju na dnevnom nivou tokom februara. Što se tiče te primo vakcinacije, odnosno vakcinacije sa dve doze vakcine protiv COVID-a, opet presek krajem januara, u okrugu je 58% ljudi vakcinisano preko 18 godina starosti, u Vranju 57, u Bosilegradu 59, Preševo ima, da kažem, taj neki, eto, zadovoljavajući procenat vakcinisanih 86%, opština Bujanovac 54%, 50% Surdulica i veoma slabo ima Trgovište 42% i Vladičin Han 39% vakcinisanih. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 157 pregleda, od toga su 53 prva. Takođe, urađena su 3 PCR i 56 antigenskih testova, od kojih je 27 pozitivno na koronavirus. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovana su 53 pacijenta. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 43 na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljena su 2 pacijenta, a otpušteno 8. Udruženja Glas Vranja i Novi put iz Bugarske realizovala su u proteklih 15 meseci projekat Omladinska liderska mreža. Danas su u Vranjskoj banji dodeljeni sertifikati učesnicima u ovom projektu, koji se zvanično završava 27. februara. Udruženja Glas Vranja i Novi put iz Bugarske realizovala su projekat Omladinska liderska mreža u proteklih 15 meseci, kako u Srbiji, tako i u Bugarskoj. Tokom projekta rađene su obuke sa mladima, a jedan od učesnika, Filip Nedeljković, istakao je da je učestvovanje na projektu za njega jedno fenomenalno iskustvo. Lepo sam se proveo, zabavio na projektu, bilo je super društvo i sve najbolje. Rešavali smo probleme mladih u zajednici. Predsednica udruženja Glas Vranja, Marina Damjanovski, uručila je sertifikate učesnicima koji su uspešno prošli obuku. Tokom projekta imali smo priliku da izradimo i lokalnu i nacionalnu omladinsku politiku, znači priručnik koji su nam radili eksperti. Zatim su radili sa mladima obuke koje su bile u 3 segmenta. Mladi su tokom obuka imali i mentorsku podršku gde su razvili svoje nefinansijske projekte, odnosno mladi su prepoznali probleme u svojoj zajednici i na osnovu toga su napisali eseje. Na osnovu eseja radili su mentori sa njima i oni su razvili projekte, tako da smo u toku projekta imali prekogranični kamp koji je održan online zbog trenutne COVID situacije, gde su mladi iz Bugarske i mladi iz Srbije predstavili svoje projekte. Formirana je i mreža mladih iz Bugarske i Srbije kako bi oni razmenili svoje mišljenja i zajedničke ideje. Sa radom kreće i naš website gde su isto umreženi mladi iz Bugarske i Srbije, tako da se u tom i vidi održivost projekta, jer će taj website da funkcioniše i po završetku projekta. Projekat se zvanično završava 27. februara ove godine. Na gradskom stadionu u Vranju održan je prvi trening fudbalera Radničkog nakon zimske pauze. Na ovaj način zvanično su počele pripreme kluba za prolećni deo prvenstva. Fudbalski klub Radnički ponovo se okupio nakon zimske pauze i zvanično započeo pripreme za prolećni deo prvenstva. Na gradskom stadionu u Vranju održana je prozivka i prvi trening talentovanih momaka koji će se u narednom periodu boriti da budu na samom vrhu tabele. Prvom treningu prisustvovalo je 20 igrača. Očekivanja su da, kao što smo i rekli, da afirmišemo naš klub, mi smo novi klub, da
napravimo zdravu sredinu da mladi momci dođu da igraju u naš klub i da napredujemo ka sredini tabele. Na gradskom smo stadionu, dogovorili smo sve, što se tiče opreme, velika zahvalnost, normalno zna se s gradonačelniku Milenkoviću i ministru za sport Đorđeviću i većniku Ivanoviću, oni su sve to završili nama, da mi treniramo normalno i da imamo zdrave uslove za trening. Ima par momaka koji ulivaju meni nadu da će da budu, da će da postanu pravi igrači. Ciljevi kluba su afirmacija, napredovanje i stabilizacija kluba. Ove godine da se održimo ovako gde smo, a za iduću godinu već razmišljamo da idemo na viši rang. Ima momaka koji su bili igrali za Dinamo, za ono, hoće da dođu, to ćemo o tom potom. Ali mi želimo svako, ko želi, izvolite, i ovo javno zovem, ko želi da igra fudbal, neka dođe u Radnički, mi ćemo da registrujemo, da primamo, to nije uopšte problem. Radnički iz Vranja nastao je u Gornjoj Čaršiji 1948. godine nakon Drugog svetskog rata, međutim poslednjih 15 godina nije funkcionisao. Obnovljen je prošle godine na inicijativu fudbalskih entuzijasta koji su spremni za ozbiljan rad sa mladim sportistima koji žele da postanu pravi igrači. Košarkaški klub Panteri iz Vranja ostvario je pobedu u prvoj utakmici play-offa protiv ekipe Knjaževca, a njihov klub posetio je legenda košarke Željko Rebrača i prisustvovao njihovom treningu. O njegovoj poseti za televiziju Vranjska Plus govorio je predsednik i trener košarkaškog kluba Panteri Marijan Stanojković. Veoma sam ponosan na to jer je pre neki dan nam je gost na treningu bio Željko Rebrača, bio je ovde u Vranju, promovisio normalno svoj kamp i u dogovoru sa njim i sa njihovim trenerom napravili smo saradnju da oni budu jedna od tih ekipa koje će da dođu na taj turnir na Srećno detinjstvo i da budu to naši gosti ovde u Vranju. Mi smo takođe bili sa vama, snimili smo malo i njegovu izjavu, a ono što me zanima je, deca znaju ko je zapravo on? Pa meni je to malo bilo žao što deca ne znaju ko je on. Više, to što sam ja slikao decu sa njim, više su obradovali tate i mame nego deca. Dobro, starije generacije. Tako je, taj koji su imali prilike da ga gledaju, da ga vide. Mislim, deca su postavila lepa pitanja, sve. Sutra dan na treningu već su znali, su na YouTube-u kucali, videli su sa kim su imali prilike da se slikaju. Kažem, mi stvarno imamo i tu praksu da uvodimo te neke vrhunske košarkaše, da deca imaju prilike da vide kako izgleda vrhunski sportista, jer kažem, mi veoma malo imamo tih vrhunskih košarkaša, kažem, nama je najveću promociju sigurno da pravi Nikola Janković, naš Vranjanac koji trenutno igra u Španiji. On uvek kad je tu u Vranju dođe, odradi jedan pokazni trening, bio je gost i Igora Kočević jednom prilikom, sad eto imali smo priliku da ugostimo i Željka Rebraču. Sponzor vremenske prognoze, VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Stigli smo i do vremenske prognoze. Kakvo nas vreme očekuje, čućemo u minutima koji slede. Kraj radne nedelje donosi nam toplije i lepše vreme. U svim krajevima Srbije petak će obeležiti pretežno sunčano vreme, a temperatura će se kretati do 14 stepeni. Sledi detaljnija vremenska prognoza. U petak u Vranju jutarnjim satima slab mraz, tokom dana pretežno sunčano. Jutarnja temperatura 1 stepen, najviša dnevna 12 stepeni. Toplije vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. Jutro hladno sa mrazem, tokom dana suvo i sunčano. Temperatura u intervalu od 1 do 12 stepeni. Toplo i sunčano tokom sutrašnjeg dana sa najvišom dnevnom temperaturom do 12 stepeni bit će u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za koji stepen niže bit će u Bosilegradu i Preševu i temperatura će se kretati do 10 stepeni, dok će u Vladičinom Hanu i Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 9 stepeni i u Trgovištu 7 stepeni. U svim krajevima naše zemlje ujutru mestimično slab mraz, tokom dana pretežno sunčano, a krajem dana postepeno na oblačenje sa jugozapada i zapada. Vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od -4 do 2, najviša od 10 do 14 stepeni.
U Srpskoj prestonici tokom sutrašnjeg dana sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 13 stepeni. Za stepen toplije biće u Novom Sadu kao i u Nišu i temperatura će se kretati do 14 stepeni, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 12 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i neraspoloženje. Na kraju vremenske prognoze pogledajte snežnu oluju koja je zahvatila Japan tokom jučerašnjeg dana. Vikend pred nama donosi nam novo naoblačenje koje će usloviti kišu, pa pripremite svoje kišobrane. Pratili ste vremensku prognozu. Do sljedećeg viđenja. Prijatno! Još jednom pogledajmo najvažnije vesti. Grad Vranje nastavlja sa ulaganjima u školsku infrastrukturu. U planu zamena stolarije u osnovnim školama u Vlasu i Donjem Trebešinju. Dodeljeni sertifikati učesnicima u projektu Omladinska liderska mreža. Epidemiološka situacija nepovoljna, ali ide u povoljnijem pravcu. Na gradskom stadionu održan prvi trening fudbalskog kluba Radnički nakon zimske pauze. U petak u jutarnjim satima slab mraz, tokom dana pretežno sunčano. Jutarnja temperatura 1 stepen, najviša dnevna 12 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Sve informacije možete pronaći na našem sajtu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.